Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji radimo zadatak vezan za parabolu. Data nam je jednačina parabole i ona u nekim svojim tačkama 1, 1 i minus 2, 4 ima tangente. Te dve tangente se seku u nekoj tački m sa koordinatama a, b. Potrebno je da nađemo koliko je a puta b. E sad mi znamo po formulama iz treće godine, da je parabola uopšteno zadata po formuli y na kvadrat jednako 2px i ako ima u nekoj tački m sa koordinatama x1, y1 tangentu, onda će jednačina tangente biti y, y1 jednako p puta u zagradi x plus x1. Međutim, mi ovdje imamo problem, da nam je dato da je y jednako x na kvadrat. Drugim rečimo da je x na kvadrat jednako y. Znači ovde po formulama imamo y na kvadrat jednako nečemu, a nama je u tekstu zadatka dato x na kvadrat jednako nečemu. Drugim rečima, ako nam je zadata obrnuta jednačina parabole, odnosno simetrična, znači da nemamo y na kvadrat nego x na kvadrat, onda će opšta formula biti da je x na kvadrat jednako 2p y, dakle samo zamenjujemo svuda gde vidimo y, pišemo x, svuda gde vidimo x, pišemo y i to ubacujemo ovde. Znači, pet ako imamo tangentu u nekoj tački m sa koordinatama x1, y1, onda će jednačina te naše tangente biti x, x1 da je jednako p u zagradi y plus y1. Ajmo za početak da otkrijemo koliko nam je p. Znači mi imamo da je x na kvat jednako y, odnosno da je x na kvat jednako 1 puta y. Pošto y ili 1 puta y, to je sve jedno. Drugim rečima ispada da je ovo 2p jednako 1. Kad celu jednačinu podelimo sa 2, dobijemo da je p jednako jednoj polovini. I sad kako glasi jednačina tangente u ovoj tački 1,1. Ajde kažemo da je to neka tačka A sa koordinatama 1,1 kako glasi njena jednačina tangente. Pa koristimo ovu formu. Znači x prepišemo. umjesto x1 ćemo pisati ovu prvu koordinatu, a umjesto y1 ćemo pisati ovu drugu koordinatu. Znači bit će x puta 1, da je jednako p nam je jedna polovina, dakle sve što radim, radim iz ove formule, x1, y1, menjam sa 1 i 1, a p sa jednom polovinom. Otvorena zarada, y pišemo da je y, a y1 je 1. Sada možemo da celu jednačinu pomnožimo sa 2 da bi ova jedna polovina nestala, Ovdje nam je x puta 1x i kad pomnožimo s ovim 2 dobijemo 2x. Znači dobijemo da je 2x jednako y plus 1. To je prva jednačina tangente u tački 1, 1. Ajmo nađemo drugu jednačinu tangente u tački minus 2, 4. Sada će ovo minus 2 biti x1, a četvorka će biti y1. Opet imamo da je p1 polovina i menjamo u ovoj jednačini ovde. Znači imat ćemo da je x puta minus 2 jednako 1 jedna polovina y plus 4. Sad pomnožimo sa 2 celu jednačinu minus 2 kad pomnožimo sa 2, to je minus 4. Dakle, imat ćemo da je minus 4x jednako y plus 4. Imamo ove dve jednačine. Sad iz njih je potrebno da rešimo taj sistem i da nađemo koliko x, koliko y. Ja ću ovde dole da ispišem, znači minus 4x jednako y plus 4. Ono što možemo da uradimo rešavajući ovaj sistem je recimo da pomnožimo ovu jednačinu sa 2 i da dodamo ovoj. Znači 2x to će biti 4x da je jednako 2y plus 2, a ova druga znači, na minus 4x jednako y plus 4, pa sabiramo i znači ovu prvu dodamo ovoj drugoj, 4x minus 4x to je 0, 2y plus y to je 3y, 2 plus 4 to je 6. Sad to plus, dobro ovu nulu mogu napišemo ako sa desne strane, i mogu ovo plus 6 da prebacim sa desne strane, dakle imat ćemo da je 3y jednako minus 6, podelimo jednačinu sa 3, dobit ćemo da je y jednako minus 6 podeljeno sa 3, odnosno da je y jednako minus 2. Sad kad smo dobili da y jednako minus 2, možemo da zamenimo u neko od jednačina, recimo zamenimo u ovoj ovde. Dakle imat ćemo da je 2x jednako, umjesto y napišemo minus 2, dakle imat ćemo minus 2 plus 1, 2x će biti jednako minus 2 plus 1 je minus 1. Kada podelimo jednačinu sa 2 dobit ćemo da je x jednako minus 1 polovini. Dakle, naša tražena tačka m ima koordinate minus 1 polovina i minus 2. Ovo nam je po tekstu zadatka a, a ovo nam je po tekstu zadatka b. Dakle, x je a, a y b. Potrebno je da nađemo koliko je a puta b. Dakle, a puta b će biti jednako minus 1 polovina puta minus 2. To će dalje biti jednako minus i minus da je plus, dvojku i dvojku možemo skratimo i ostaće da nam je rezultat 1. Dakle, tačan odgovor je pod B1. To je to što se tiče ovog zadatka. Vidimo se u narednom zadatku. Pozdrav i sve najbolje.